Izlaz iz ekonomske krize nije povećavanje poreza, nego smanjivanje poreza. Kada smanjujete poreze, onda svi plaćaju poreze. Kada smanjujete poreze, oslobađate one koji plaćaju poreze da oni najbolje znaju šta će sa svojim novcem da uradi. Ekonomski pokret se zalaže da se porezi sa sadašnjih 20% PDV-a, da se oni smanje na 18, pa 15, pa 12, pa 9 i na kraju da budu 5. Naš cilj je da u trećoj ili četvrtoj godini sprovođenja naše ekonomske politike i reforme, da porezi budu 5% i svi će plaćati taj porez od 5%. Ono što je posebno važno jeste da se porezi i poreska politika ne menja u toku godine. Ako ste započeli godinu zbog toga što ne mogu poslovni ljudi i opšte privredni subjekti da planiraju poslovnu godinu i planiraju svoje prihode i rashode ukoliko vi u hodu to menjate. Dalje, ono što je važno istaći, ne može se anticipativno plaćati porez, to nigde na svetu nema. Mi predlažemo da se porez na dobit smanji na svega 3%. Mi predlažemo da se poreska olakšenja za naše ljude iz dijaspore budu ako ulažu direktno u proizvodnju za njih od 5 do 10 godina, za strance do 3 godine. Dalje, što se tiče poreza i doprinosa, oni koji se nalaze u proizvodnji, sada mi imamo 64% su poreze i doprinosi na plate. Znači, to treba da se smanje za sve one koji su u proizvodnji, koji su direktni proizvođači, znači da njihovo bude 25%. Za sve koji se nalaze u uslužnim delatnostima, trgovinama i tako dalje, to treba da bude po 35%. I za banke i financijske organizacije da bude 55%. Na taj način mi ćemo osloboditi privredu novčanih, imaće privreda veći novčani potencijal i poreska politika će dovesti do toga da svi plaćaju male poreze i da se puni budžet.